Budžet za usluge personalne asistencije i lične pratnje neće biti umanjivan. Za narednu godinu predviđeno je 40 miliona dinara za ove dve usluge. Potrebne informacije korisnici mogu potražiti u matičnim udruženjima. Na poziciji za personalne asistente smo opredelili iznos od 31 milion dinara, a za lične pratioce 9 miliona dinara. To je ukupno 40 miliona dinara koja će biti izdvojena upravo za ovu uslugu. Javni poziv prema pružaocima ove usluge personalnih asistenata i ličnih pratioca je već sproveden. Javili su se oni koji će ovu uslugu sprovoditi i preko udruženja znaju naši korisnici da preko svojih matičnih udruženja prave spiskove za pružanjem ovakve usluge. Nismo menjali poziciju, niti smo smanjivali sredstva na ovoj poziciji za uslugu personalnih asistenata i ličnih pratioca, tako da ćemo sagledati potrebu svih onih kojima je ova usluga neophodna i u narednoj godini. Objašnjavajući važnost ovih usluga, Davidović je istakla da se nada da će grad u narednim godinama dobiti i pedagoške asistente. Moram da kažem je da lični pratioci su tu da pomognu deci školskog uzrasta, predškolskog uzrasta, da budu podrška ne samo deci nego i roditeljima. Ono što zaista smatram neophodnim je da u narednim godinama dobijemo i pedagoške asistente. To bi bili posebne vrste usluga kada je reč o deci školskog i predškolskog uzrasta. Oni bi radili sa decom, savladavali nastavno gradivo, naravno predviđeno kapacitetima i mogućnostima deteta kad je u inkluzivnom obrazovanju. I ono što je najznačajnije je upravo podrška roditeljima, starateljima i hraniteljima u savladavanju nastavnog gradiva i pripreme svega onoga što je neophodno za normalno pohađanje škole. A kad je reč o personalnim asistentima, uglavnom su to osobe koje pomažu našim sugrađanima, osobama sa invaliditetom u obavljanju nekih njima životno važnih funkcija, što u domaćinstvu, prilikom izlazaka, šetnji i tako dalje. Javni poziv za apliciranje biće raspisan početkom naredne godine. Grad sa asistentima ima sklopljene ugovore do kraja januara, a sa ličnim pratiocima do kraja maja.